Sportsko-zabavni program na Crkvicama juče je okupio veliki broj posjetilaca u prelepom prirodnom ambijentu. U igrama su učestvovale sve generacije. Ja sam iz Kotora i ove godine smo odlučili da dođemo ovdje. Sa braćom sam došla pošto je njima ovo interesantno da gledaju i da se druže zajedno pošto ima različitih generacija i jako nam je lijepo. Probali smo sve. Sve smo isprobali i baš je lijepo, uživamo. Fudbal i bacanje s ramena. Hoću maraton da isprobam i pikado. Lepo sam i sviđa mi se ovdje i tako. Stoni tenis, fudbal, pikado i trka. Dolazim iz Risna. Mogu da kažem da je ovo neka divna manifestacija koja se evo drugu godinu za redom održava ovdje. I mogu da kažem da mi je lijepo. Bacao sam tu kamenje, pucao sam iz puške i stvarno je zadivljujuće. Bolje nego prošle godine. Prvi put mi je i stvarno je prelijepo. Nijesam očekivala da će biti ovoliki odziv. Prije svega mislim da je prelijepo zbog svih ovih mališana koji su se okupili, načina na koji promovišete ovaj događaj. To su upravo sportske igre. Ja sam isprobala bacanje strijele. Za sad samo to. Malo sam igrala odbojku. Prvi segment programa bio je posvećen sportskim dešavanjima i druženju, a organizatori su istakli da ovakve manifestacije oživljavaju bokokotorsko nasljeđe i tradiciju. Što se tiče manifestacije, ona ima koncept, znači, sportsko-zabavni, gdje smo zaista djeci u suradnji s Akademijom Majer omogućili da se oprobaju raznim sportskim vještinama. Tu su bile i mini takmičenje i nagrade. Oni će svi dobiti diplomu kao zahvalno što su učestvovali i najbolje, naravno, i nagrade. Tu je trećarski klub iz Kotora i oni će svako moći oprobati, naravno, svi koji žele u straličarstvu. Mi se trudimo da na jedan drugačiji način približimo sport ljudima. Dakle, ove godine u Crnoj Gori 22 sportska eventa organizujemo u različitim, ovo je samo jedan od njih, u različitim disciplinama, počevi od akvatlona, duatlona, triatlona, trenitrčanja, drumskog trčanja, ultramaratona, plivačkih maratona i tako dalje. Tako da na razne načine ukazujemo na potrebu, na želju. Neke manifestacije su direktno okrenute strancima, odnosno inostranim učesnicima, neke domaćim. Ajde noćas mi dođi, bit će fina i pjesme, ja bez tebe ne zna. Nakon sportskih aktivnosti, prisutni su imali priliku da uživaju i u bogatom muzičkom programu. Ja samo pjevam, ja samo sviram. Iskreno da kažem, meni je zaista sjajno što turističke organizacije prepoznaju nas, crnogorske muzičare, pa nazovu na ovakve događaje, jer zaista imamo toliko prelijepu prirodu i da mislim da je zbog toga ovako neki način, i ajde vid rekreacije i djece i porodice i muzike i hrane i pića, zaista predivan i da imamo puno resursa kod nas koje možemo da iskoristimo. Prelijep ambijent, prvi put sam tu, iako sam Crnogorac i stvarno, ja uvijek kažem da sam uzduži poprijeko prešao Crnu Goru, ali ovo je fantazija od klime prvo, znači baš sunce i hladite, super je. Iz turističke organizacije Kotor kazali su da je cilj ove manifestacije da kroz druženje i sport promovišu i valorizuju istorijsko nasljeđe Boke. Na kraju programa najuspješnijima u sportskim igrama dodijeljene su nagrade. Yeah, yeah, yeah.